Pokušaj pojedinih opozicionara da formiraju vladu u sjenci nije trenutno izvodljiv, poručuje za našu televiziju bivši ministar i poslanik Predrag Drecun. Kaže da je to karakteristično za dvopartijske sisteme, što nije slučaj sa Crnom Gorom. S druge strane, bivši ministar pravde Dragan Šoći i predsjednik Liberalne partije Andrija Popović kažu da samo ukoliko bi opozicija jedinstveno djelovala, moglo bi se govoriti o novoj metodi političke borbe. Nakon 13 godina u Crnoj Gori aktualna je priča o formiranju vlade u sjenci. Davne 2003. Liberalni savez Crne Gore formirao je prvu takvu vladu koja je funkcionisala godinu. Mislim da smo u tom periodu ukazali na mnoge stvari koje nisu funkcionisale na pravi način u Crnoj Gori i vjerujem da je taj institut koji se ne koristi u Crnoj Gori, da je on veoma poželjan. Njegovo mišljenje pak ne dijeli bivši poslanik i ministar Predrag Drecun, koji kaže da se radi o političkoj prikrivenoj namjeri da se kroz vladu u sjenci nametne druga opcija, kao alternativa vladajućoj koaliciji, i to je izvodljivo samo za dvopartijske sisteme. Onda se postavlja pitanje šta sa onim partijama koje nisu obuhvaćene. Ako želite da ubacite u vladu u sjenci sve stranke, onda to gubi politički smisao. Onda jednostavno ne treba da postoje političke stranke. Dakle, ovdje se radi o jednom političkom marketingu sa ciljem da se jedna grupacija politička, opoziciona, nametne kao isključivo i jedina. Postavlja se pitanje koliko je ideja, odnosno sprovođenje riječi u djelo, izvodljivo u slučaju formiranja vlade u sjenci koja bi okupila ljude od ugleda sa jasno izdefinisanim programima. Ako opozicija uspije da animira ljude od ugleda koji bi na javnoj sceni ponudili programi, projekte i time pokazali da mogu da budu jedna vrlo realna alternativa vlasti, da dobro, ako ne bi uspjelo, da bi to bilo po opoziciji. Prema tome, efekat ne zavisi od same ideje, nego zavisi od njene realizacije. Ne mislim da je opozicija spremna za tako nešto u ovom trenutku i da nije ozbiljno pristupila takvom potezu, jer vidjeli bismo da tu ne bi bilo puno predloga zakona, pa i sadašnja opozicija ne predlaže mnogo, izuzev što djeluje amandmanski. Građani ne znaju šta je ponuda koju nudi politička alternativa u Crnoj Gori. A da bi građani jasno sagledali političku alternativu u Crnoj Gori, neophodno je da im se prezentuje jasna slika onog što se nudi. Tako iz ugla nekadašnje vlade u sjenci Andrija Popović tvrdi da samo jedinstvena opozicija može ostvariti i željeni cilj. Nisam siguran da li će opozicija izaći sa jedinstvenom listom vlade u sjenci, ali mislim da bi to dobro bilo za dalji demokratski razvoj Crne Gore. Podsjetimo, premijer prve crnogorske vlade u sjenci bio je Aleksandar Radulović. Ministar pravde Miodrag Živković, a resor sporta vodio je Andrija Popović.